I druga dimenzija, i sad ti ću da završim, pored ovog služenja umetu i služenja svome džematu i zajednici i tako dalje, namaz, braćo i sestre, ne smije insan nikada zaboraviti da zanemari. I ovaj hadis, evo ovo nam je ispit. Namaz u strahu je ispit, braćo i sestre. Evo vidite, prošli put sam kazao, nema okolnosti koja dopušta da insan ostavi namaz. Čak kada se odesi bitka prsa u prsa, naklanjaćeš ga poslije, imaš opravdanje, ali ne smiješ ga zaboraviti. Ne smiješ zanemariti. Da ne smije, prespavao si, naklanjaj, subhanallah. Zaboravio, klanjaj. Nisi stigao, klanjaj. Ali nemoj da si igraš. Bori se svojim životom. Bori se svojim imetkom. Žrtvuj sve, ali da klanjaš namaz na vrijeme. Jer nas Allah iskušava kroz to, braćo i sestre. Pa kad pokažeš da ti je stalo do Allaha, onda ti Allah uzvišeni dadne i ono do čega ljudima stalo. Uglavnom je to dunjalka. Ispričat ću vam jedan primjer. I sad ti ću da završim ovu halku, večerašnje ovo druženje. Braćo i sestre, Allah je taj koji daje. Allah upravlja našim životima. Allah upravlja kosmosom, subhanallah. I mi moramo biti ozbiljni, mi moramo raditi do nas. Gledajte, i ovaj namaz u strahu vam je dokaz još jedan. Hajmo razmišljati o tom. Da musliman mora da bude perfekcionista i da mora da bude organiziran. Gledajte, nije rekao Muhammed alejhi salatu vesselam, hajmo mi klanjati, pa će nas Allah čuvati. Jel tako? Nego šta je kazao? Jedni klanjaju, drugi čuvaju. Zašto? Jer musliman ispuni uzroke. Musliman uradi što je do njega. Musliman se istinski na Allah osloni i to je tevekul. A musliman nije pasivan, a to je tevakul. Ovo znam. Nemoj ti očekiva da se mijenja nešto u tvome životu, a da ti ne mijenjaš sebe, subhanallah. Nemoj očekiva da bude bolje u tvom braku, a da ti bolji nisi postao. Nemoj očekiva da tvoje dijete bude bolje, a da nisi bolji roditelj postao. Nemoj očekiva da nađeš bračnog druga, da samo dovu učiš. Može Allah poslati, ali to nije pravilo. Ti se moraš potruditi. I sve u životu ide tako, braćo i sestre. Kad je Ejub bio bolestan, kad je najbolesniji bio, Allah uzvišeni mu kaže, udari nogom svojom, formalno, udari samo da krene voda da se izliječiš. Nije taj udarac izliječio Ejub, alejhi selama, ali nas je Allah kroz to naučio da kad malo uradiš, Allah ti dadne olakša puno. Dakle, ovo je jedna velika lekcija. Nije rekao Muhammed, alejhi salatu vesselam, čuvat će nas, dragi Allah, hajmo mi klanjati. Nego ih organizirao da se sačuvaju od ljudskog faktora, a onda su znali za Allaha i čuvali namaz. I ovdje, ovaj namaz je, braćo i sestre, nama ispit. Mi moramo biti ozbiljni prema dunjalku, odgovorni, truditi se, boriti se za dunjalku, na halal način sticati, planirati, štediti, usmjeravati, organizirati, dakle u svakom materijalnom smislu ispuniti sve što je do nas, a onda se na Allaha osloniti. I namaz nas u tom smislu testira i namaz nas tu odgaja. Primjer jedan koji sam htio sama da podijelim. Jedan ahbab nedavno priča, on će ovo gledati, živi na dalekom zapadu, tamo čestit jedan insan sa svojom hanumom, planirao da ode na hač. Allah mu dao imetka, alhamdulillah, radi godinama, trudi se. I napokon, nakon godina i godina truda, došao je do tog stepena da može, evo i nakon korone i svega, planirao bio da ode na hač. Želi da ispuni petu islamsku dužnost. Alhamdulillah, imetak nije bio problem, želja postoji, iman postoji, ide mu za Allahu pomoć. Duplo je skuplji koštao hač iz Amerike nego iz Bosne. Ali bio spreman insan da žrtvuje sve to da ode. I do zadnjeg dana se nadao da će otići smatrajući da je sve završeno i Allah je dao da nisu otišli tehničke neke poteškoće, okolnosti. Jednostavno, Allah ti nije odredio. Allah ti nije odredio. I nećemo zbog toga očajavati. Allah je dao da mogao doći u Bosnu, odmorit se sa porodicom. Inša Allah, nije te za sljedeću godinu. Nije do njega bilo. Nekad Allah uzme da bi dao. Ti ne razumiješ nekada. Ali hvala Allah na svemu. A gledajte sad ovaj primjer. Jedan mladić koji ne živi na dalekom zapadu i kojem lako ne dolazi dunjalu, koji se bori, kao što se većina nas bori u ovom našem standardu okruženju, sa platama i tako dalje, radi kao mehančar u jednom servisu, da mu Allah svaki hajr dadne. Čestit mladić čuva namaz, bez švakat namaz čuva, vraću se. I znaju ga svi u njegovoj firmi, u servisu gdje radi, kao čestog mladića koji ne propušta namaz i koji je čestit i morala. Što je najvažnije, dakle, kad imaš tu kombinaciju, zna za Allaha, ima to u ponašanju. I pošto je tako čestit morala na mladiće onako koji živi skromno, dostojanstveno, ali skromno, zovu ga oni hađija, znate. Zovu ga hađija, tako. Jednoga dana, prije nekoliko mjeseci, dolazi čovjek jedan u servis i kako ga ovaj zovnu kolega hađija, ovaj ga pita čovjek, jesu, kaže, stvarno hađija? Ovaj kaže, ma nisam, nego tako me zovu, mislim, eto.
trudim se koliko mogu, ali eto, alhamdulillah, bit će inšala prilike. Pa kaže, bil volio otići na hađu. Onda ovaj kaže, pa bit će što ne bi volio. Kaže, daj podatke. Prođe par dana, ovaj ga zove, kaže, ja slušaj, ja radim u jednom ambasadi i mi imamo neki svoj fond gdje možemo da pošaljemo par ljudi i ti si mi se svidio, tvoja nafaka. Kaže, želiš li, kaže, ići, kaže, želim, kaže, da idem. Kaže, Allah te zove, kaže, hajde, hajde, evo neki dan si, hvala Allahu, radio. Kaže, Allah me pozvao, ja nisam mogu poziv da odbijem. Gledajte, braći i sestre, nije pitanje dunjalka. Ne samo za hač, nego za cijeli život. Nije pitanje materijalno, pitanje ubjeđenja. Kad insan čuva namaz u svom životu, namaz kao simboliku veze sa Allahom, da neće harama, da neće potvoriti nekoga, da neće zakinuti nekoga, da neće nekome nož u leđa zabiti, da neće uraditi nešto što će mu donijeti poniženje na dunjalku, a s druge strane kod Allaha da izgubi. Takav odnos prema namazu i prema životu će ga samo približiti svakom dobru. A kad insan ostavi namaz u smislu tog odnosa veze sa Allahom, takav odnos prema namazu će ga samo udaljiti od dobra, od uspjeha, od beričeta u njegovom životu. I zato nam je, braćo i sestre, i ova lekcija, ako treba da čuvamo namaz, to jest vezu sa Allahom u najvećem strahu, nemojte da zanemarimo tu vezu sa Allahom u stanju blagodati. Ja molim Allah